Gdje malo smiri, jebem te, stara baba. Ima muhru, pa je, gledano, ljudi, pa. Ovo je tvoj, pa. Dvije promjene u ekipu Čelika, to Hasa Kođića i Kandazića. U igri su sobe dva, Stefan Dobitić, Dobre Vosa, Armin Drubnjak. Thank you.
zum, stoppar, zum. Letzi, stoppar, zum. Borin se za zajedno. Stoppar, zum. Thank you.
snage, pa... Yeah.
najjača vremena u ekipi Čelika. Pobjeti igrača sa vremen 25, Ajdina Maksimovića, uđuće sa vremen 15, Radnika Katjeđanović. Thank you.
Thank you.
Vlasića Bravena u ekipu Drinskog, umjesto kapetana Pere Stojića. Prvi će zove šest, treba je Marušić. Zapravo za ona komada bila.
Thank you.
Thank you.